Ukrajinski obaveštajci smatraju rusku privatnu vojnu kompaniju Wagner jedinstvenom pretnjom. Ovo je izvestio kanal CNN. Pozivajući se na obaveštajni izveštaj o borbama u oblasti Artemovska, koji je došao pod kontrolu Wagnera. Tako se u izveštaju iz decembra 2022. navodi da se Wagnerovi borci ne povlače sa položaja bez naređenja, a također i da sami ne odvode ranjenike sa bojišta, pošto je njihov glavni zadatak nastavak ofanzive. Osim toga, prema ukrajinskim obaveštajcima, u slučaju neuspelog juriša, Wagnerovci mogu da se povuku sa svojih položaja samo noću. Umjesto da koriste bataljonske taktičke grupe koje koriste ruske snage, Wagner koristi jurišne jedinice, navodi se u izveštaju. Wagner je rasporedio svoje snage u mobilnim timovima od 10 ili manje, koristeći ručne protivtenkovske bacače granata i obaveštajne podatke dobija od dronova. Ranije je postalo poznato da se predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski obratio Centralnoj obaveštajnoj agenciji CIA sa zahtevom da se ubije osnivač i šef Wagnera Jevgenij Prigožin.